znaju gdje se nalazi džamija na Kalibunaru, znači kada se krećete magistralnim putem u pravcu Omara, u naselju Kalibunar, znači prije benzinske pumpe Ina, skrećete ulijevo i odmah skrećete prva desno, silazite na uređeni parking ispred same džamije. Jer ispravno je i pravilno izgovoriti istigfar sa G. Jer neko pogriješi umjesto G kaže K. A umjesto tekbiru Allahu ekber kaže Allah moj. Ti si moj gospodar. La ilaha illa ente. Posebno jedan. Želim sve nas obraditi. Ovaj moment koji mi sada živimo, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je posebnost koja je data njegovom umetu, muslimanima što je dato, da uzvišeni Allah oprašta grijehe u posljednjoj noći. Kažu ashabi, ili to u noći kadra Allahov poslaniče, a on kaže ne, nego kada neko završi posao, onda nakon toga dobije plažu. Večeras mi smo, alhamdulillah, upotpunili ono što smo intenzivno mjesec dana u danu postili, a noću dodatno ibadili. Zato molim Allaha dželešanu da ovoj noći svi osjetimo radost, upotpunjenje i Allahove milosti, i Allahovog oprosta i spasa od džehennemske vatre. Molim Allaha da sve nas spasi od džehennemske vatre i da na svojom milošću vede u džennet. Radost naša je velika i muslimani na čitavom svijetu, kada nešto upotpunimo, doista se trebaju zbog toga radovati. Allahov poslanik alejhi selam je rekao da je Allah zamijenio sve blagdane, sve ono što su muslimani obilježavali, predislamski Arapi, što su obilježavali prije Islama, da im je Allah zamijenio sa dva bajrama. Allah je zamijenio sve praznike sa dva bajrama. I zato se muslimani trebaju potruditi. Zašto smo mi pokrenuli da organizujemo vatrbe? Zato što muslimani trebaju da daju na značaju Bajrama. Djeca raduju se bajramskim paketićima. To je nešto posebno vrijeme. Braće se, na bajramsko jutro Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je lijepo okupat se, obući najbolju odjeću, najljepšu odjeću što ima. Namirisati se najljepšim mirisom koji ima. I krenuti na bajramsko jutro, ali ono što je još važno sutra, kada je Ramazanski bajram, sunnet je lijepo da se nešto prije pojede. Sutra je ako Bog da ezan za sabah u 5 sati i 20 minuta, a bajram je u 6 sati i 35 minuta. Što znači, kad krenemo na bajram, nešto pojesti da se na taj način da do znanja da prekidamo sa postom. A kada je Kurban Bajram za razliku od Ramazanskog, ništa se ne jede dok se ne vratimo sa Bajramom. I ono što je poslanik alejhi selam rekao, da su dani Bajrama, poslušajte sad ovo dobro, zapamtite i prenese, pa da ovi brzo pamtite. To su dani jela, pića i spominjanja. Što znači sutra dajte malo odlučka i svom želucu. Ove baklave će sutra čekati, bit će malo pretjerivanja, kako god se mi pazili, ali gledajte da ne pretjerate previše. Malo. Kažu dozvoljeno na Bajramu malo pretjerate, ali nemojte previše. Opet ostavite mjesta za dušu. Ono što želim još na kraju da kažem kao pohvalu, doista. Ovog Ramazana sam ponosan što smo prije svega imali puno obrata. Drugo, ponosan sam što smo tog ovoga Ramazana svjedočili po prvi puta da su naše džemate, oni koji su domaći, ovdje iz Travnika sa Kalibuna, da im je Allah počastio da su već sad dosegli takav nivo,
da su dužni izdvajati zekat. Godinama mnogi nisu bili do tog nivoa da imaju ni sad. Molim Allaha da nam popravi i ekonomsko, ali i imansko stanje. Jer ovo je pokazatelj dobro i ekonomskog, ali i imanskog stanja. Kad organizujemo vatromet, želim isto tako da Allaha zamolim. Kalibunar ne bi mogao sam prirediti lijep vatromet da nam nije podrške naših prijatelja iz drugih džemata. Molim Allaha da ih obilno to nagradi. Svi koji godinama učestvuju. Valjda je to tako odredba. Oni koji su tu nekad ne znaju cijeniti, a oni koji su sa strane bolje nešto vidje pa podrže, ali na kraju svi u tome učestvuju. Oni koji iz nekog razloga nisu možda izdvojili sa zekatul fitr, neka znaju da mogu to i večeras i nakon vatrometa slobodno doći, imamo blokove, jer sa zekatul fitr se daje sve dok se ne klanja Bajram nama. Ako neko ima i zekat da nije izdvojio, može to učiniti. A u ove bijele sandučiće da vas Allah nagradi što ste dali svoju podršku za održavanje centra i funkcionisanje svega onoga. I večeras po želju u bijeli sandučić može podržati i žalaka. Sada vas pozivam da izađemo vani i da uživamo u ovoj velikoj
Şehidi hey milenici, gdje ste